Posle sastanka koordinatora Kancelarija za mlade iz 7 gradova i opština u Resurs centru, danas je potpisan protokol o saradnji povodom stvaranja regionalne mreže za borbu protiv zloupotrebe psihoaktivnih supstanci. Nosilac projekta je Udruženje Dobri ljudi iz Valjeva u saradnji sa nevladinom organizacijom Iskra iz Loznice i kancelarijama za mlade u gradovima i opštinama u kojima se projekat realizuje. Smanjenje zloupotrebe psihoaktivnih supstanci među mladima, jačanje kapaciteta lokalnih zajednica u borbi protiv droga, regionalna i međusektorska saradnja osnovni su ciljevi ovog projekta koji će biti realizovan u Valjevu, Loznici, Osečini, Šapcu, Ljuboviji, Krupnju i Lajkovcu. Meni je izrazito zadovoljstvo da kažem da smo krenuli u jedan ozbiljan vid saradnje, mislim prvi put kada je ova tema u pitanju, da nam je čast što smo inicijatori stvaranja jedne regionalne mreže i da smo prepoznali kancelarijama za mlade zapravo idealne partnere da se jedna ovakva mreža osnuje. Nakon ovog potpisivanja protokola između ovih 7 kancelarija za mlade i 2 nevladine organizacije nosioca projekata u svim ovim gradovima i opštinama će se potpisivati protokoli na saradnju između lokalnih aktera. Projekat IPON, inicijativa mladih protiv narkomanije, finansira Ministarstvo omladine i sporta. Ova ideja je potekla iz razloga zato što svaka lokalna sredina ima neke svoje resurse, ima neke svoje potencijale i da kažemo svoje neka iskustva u borbi protiv narkomanije. I kao što je Kristina rekla, zašto da ne da se ta sva iskustva spoje i da se napravi jedan, da kažemo, koncept, da kažemo, borbe, odnosno prevencije protiv zloupotrebe psihoaktivnih supstanci. Kroz serije treninga i edukaciju na polju prevencije zloupotrebe psihoaktivne supstanci, mladi ljudi će imati priliku da daju aktivan doprinos suzbijanju narkomanije i da putem vršnjačke edukacije ukažu svojim vršnjacima na opasnost zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, ali i na zablude, predrasude koje neizostavno prate ovu temu i vrlo često utiču na razvoj bolesti zavisnosti. Nevladina organizacija Iskra iz Loznice dugi niz godina radi primarnu prevenciju zavisnosti, a njihov tim edukatora od 17. do 20. septembra u Gučevu održat će trening za vršnjačke edukatore. Vršnjačka edukacija je prepoznata kao najbolji metod prenošenja znanja. Znači, neko se bavi tercijalnom prevencijom, neko sekundarnom. Mi smo nekako najviše imali iskustva u ovoj primarnoj prevenciji i nadamo se, tako smo se nekako našli, tako da ćemo preneti mi naše iskustvo i ovako zajedno ćemo uraditi, znači, taj trening za trenere. To će biti 20 mladih ljudi, a oni će onda u svojim mestima, znači u opštinama će uraditi po jedan trening, a u gradovima po 2 treninga za 20 mladih vršnjačkih edukatora i ta saradnja, znači širit ćemo posle mrežu. Saradnja i razmena različitih iskustava koordinatora u gradovima i opštinama u kojima se projekat realizuje značajno će doprineti efikasnijoj borbi protiv poroka. Mi smo danas radili jednu SWOT analizu gde smo jasno stavili sve resurse koje imamo i sve pretnje i mogućnosti sa kojim možemo da računamo u budućnosti i da pokušamo uz jedan preventivni rad koji je neophodan. I kada kažemo preventivni rad, tu pre svega mislimo na rad sa roditeljima, sa mladim bračnim parovima, jer mislim da tu počinju problemi. Grad Šabac je odlučno sa 1. septembrom i krenuo u jedan projekat koji se naziva Šabac grad znanja. A to je samo početak da se sve strukture koje funkcionišu u sistemu obrazovanja, zdravstvene zaštite, kulturnog sektora zajedno bore za što bolju edukaciju, što bolji život mladih. Droga kao droga, prisutna u svakom gradu, na svakom mestu, jeste jedan problem s kojim se suočavamo poslednjih par godina, ali mislim da kada se sve stvari dobro u sistemu postave, da se možemo nekako izboriti i sa tim. Inicijativa mladih protiv narkomanije će u drugoj fazi projekta sprovesti informativnu kampanju u svim gradovima i opštinama uključenim u projekat i u okviru njega realizovati i prikazivati 30-minutni film u čiju izradu će biti uključeni i bivši zavisnici, saradnici Udruženja Dobri ljudi.